kada u vremenu tranzicije jedna firma, pa makar bila i trgovačka, obilježava 20 godina postojanja i uspješnog rada, onda je to svakako vijest. Eto, baš taj jubilej, 20-godišnjicu, obilježilo je trgovinsko preduzeće Dabar iz Brčkog. Porodična firma u kojoj zaposleni pokušavaju i po svemu sudeći uspijevaju spojiti kvalitet ponude i pristupačne cijene. A dokaz tome su i kupci kojih je bilo na obilježavanju jubileja. Ima oko nas dosta prodavnica, ovi su jako gostoprimljivi i samim tim ne mijenjam prodavnicu, ovdje sam svaki put. Super žena, ja pričam svakom. Uslužne kad pitam nešto, one pričaju. 20-godišnjica firme bila je prilika da se organizuje dan otvorenih vrata. Za sve, za kupce, ali i za dobavljače. Degustirala se domaća kafa, suhomesnati proizvodi, a bilo je i drugih prigodnih sadržaja. Svih ovih 20 godina trudili smo se da obezbijedimo pristupačne cijene i kvalitetnu uslugu našim kupcima. Također ovom prilikom želim da se zahvalim našim vjernim mušterijama. Za vjerne kupce u Dabru su obezbijedili i prigodne poklone i nagrade. U svakom slučaju, dan otvorenih vrata, upriličen povodom 20. godišnjice od osnivanja Dabra, bila je prilika za druženje velike porodice Dabrovih kupaca, dobavljača i zaposlenih u ovoj firmi, sa sada već 20-godišnjom tradicijom.